ti živiš u Beogradu, kolika je pomama za tenisom tamo? Ne vjerovali, ali uopšte to nije tako. Ja mislim da je Nole malo upropastio tenisom. Niko želi da se bavi s tim više, jel? Pa ono, znaš, ti kad 30 na svijetu u Srbiji, ti si niko ništa. Ja, jer Manuel... To što je on taj standard digao, razumiješ da to nije normalno. Ti ne čuješ, ti ne čuješ za igrače kao što su Lajović koji je 40 i Kraljević koji je bio isto 30-40, Sakec Marović, jer ti čuješ za njih, ali to ono... Oni su niko ništa, razumiješ, tač kad je ovaj u svoje 24 Grand Slam. On je upropastio tenis u ovaj... Zato si ti ostavio ovako finu ovdje. Nije htio, vidio kaj je 23. Dobre, kaj neki ima raje. Ja sam htio i da ovoj djeci koje dolaze da kažu... Da imaju motivaciju. Imaju motivaciju, možemo, a mogu i da budu bolji. Ja, makar 23. Ne, kaže, vidio, znam kom je.